Od imena koja su zabranjena da se daju, jeste imena koja su došla u genitivnoj vezi sa nekim mimo Allahovog imena, imenima, njegovim lijepim imenima općenito. Znači, da se kaže Abdul Rasul, rob poslanika, sallallahu ala rasulina, da se kaže Abdul Hasan, rob Hasana, ili Abdul Husein, to je haram. To je znači zabranjena vrsta, znači imena. Imamo, braćo, ponekad ljudi daju imena, misle da su dali ime koje se znači tiče od lijepih imena, lijepih svojstava. U stvari nisu odabrali ime. Allah azza wa jalla ima svoja lijepa imena. Pa ponekad kažu Abdul Maksud. Maksud nije Allahovo lijepo ime. Abdul Settar. Settar nije Allahovo ime, nego je Sittir. Sittir. Onaj koji zastire čovjek, koji prekriva njegove mahane i tako dalje. Ili koji u tom jeli kontekstu, ili ne znam Abdul Muntakim, rob onoga koji se osvećuje. Nije Allah, nije to njegovo ime. Znači, mora se izabrati, znači, ime koje odgovara stvoritelju tebarek ve teala. Abdul Mevđud, rob onoga koji je prisutan. Allah jeste prisutan, Allah je, jeli, živi, vječni, ali može se kazati, to je njegovo ime. Pa se mora, znači, kako se želi dati ime, onda se mora odabrati, znači, da bude ime Abdul Halik, Abdul Halak, znači, da bude nešto što je od Allahovi azzawajala imena, a ne što je suprotno, jeli, tome. Pa je poslanik sasvim mijenjao ovakva imena. Kad neko dođe s ovakvim imenom, on ga promijeni u lijepo ime. Dalje, da se nadijevaju imena koja tiču se Allaha za ođel općenito, u kojima čovjek nema udjela. U kojima čovjek nema udjela. Kao da kažemo, Ar-Rahman, milostivi, Al-Khaliq, stvoritelj. Ne može čovjek ništa ni stvarati, niti on milostiv u tom kontekstu, nego to su imena koja su striktno, znači, za Allaha azza wa jalla. Dalje, da se nadijevaju imena koja su nemuslimanska, striktna, znači imena koja vrijede za nemuslimane, kao što je George Butros, Suzan, to su sve imena, znači, koja su nemuslimanska. Dalje, da se nadijevaju, četvrto, da se nadijevaju imena kipova. Kipova koji su obožavani u džahilitu, ili koje ljudi sada obožavaju, znači, ne može se nadijevati takvo ime. Imate mnoga imena koja su došla preko Turaka, ona su došla znači, preko njih su došla do nas. Kao što je Džaudet, Mirfet, Safvet. Jel u redu, došla su ta imena, ona su osnovi bila arapska. Pa su šta? Malo i braća Turci preprali, pa su došla do nas kao preprana. A u stvari ne trebaju biti sa okruglim, ono te na kraju, a ne trebaju biti sa onim otvorenim. Znači, ona su osnovi arapska, ali su, znači, nešto izmijenjeno dok su došla kod nas. Isto imena, zabranjeno davati imena koja su, koja ne mogu ni u kom slučaju biti oličije onoga kome su nadjevena. Da, kao da se kaže Melikul Muluk, jel, vladar ili kralj, kraljeva. To je za Allaha te barek da se kaže tako. A nikako, znači, za čovjeka. Hakimul Hukjam, vladar vladara. To je uzvišeni Allah, teba, on je vladar svega, tebarak je o teba. A nikako da se to čovjek radio. Isto imena šeitana. Hinzem, ali velhan, i slično tome. Znači, imena koje je došlo iz imena šeitana, njih ne treba davati. Znači, to je zabranjeno, jer u šeitanu nema dobro.